potok pri Jagodine iz Jagodine i kupio student Bajana Baša. Ekipa student Bajana Baša nastupio se tu sastav. Kapitena ekipe, broj 13, Novaković. Broj 4, Milošević. Broj 5, Stolić. Broj 6, Patrović. Broj 8, Stelaković. Broj 9, Žuković. Broj 10, Nestorović. Broj 11, Marković. Broj 14, Joković. I broj 15, Stolić. Ekipa Jagodine nastupaju sastavu. Kapitan, broj 6, Vujičić. Broj 4, Gajić. Broj 5, Milović. Broj 7, Vladanac. Broj 23, Milošević. Broj 9, Stevanović. Broj 10, Simić. Broj 11, Tanasković. Broj 35, Vukosavljević. Broj 13, Kopdanović. Broj 14, Popović. Broj 15, Karac. Sudije Rogović i Grigorijević. Thank you.
imaš ovamo u... do 8. Ovamo u glavnoj radnji. Kažem šta treba. Hoćeš da odeš onda u... Hoćeš da radnje ili da se... Ajde, a sutra prepodne tamo u lokalu. E, on će dođi sutra pa tako 9-10 da ti zalepi na vrata i ono jedno vreme, znaš. E, pa ćeš da mu kažeš sad šta treba otprilike za, za ono gore, znaš, tu za meri, znaš. Kaži mu samo šta, a možeš sad da odeš samo do radnje glavne, da, da, na glavnoj ulici, da, da daš vodu. Kažeš? Pa znam, pazi, to ćemo, ajde sutra da vidimo, ima one što drži ove, dobro točko u ulici, one, mi smo radili izlog, Raka Miltek, on šta pa uzbira, ne? Ako njega, on ima to najče, ima ih milion, ima jedan iz Bukov, po petu, da je dobro. Imaš milion. Pa ništa, da ode u sutra, da pozovemo Raku ili da ode u sutra do njega, da se kaže on brojeve telefona majstora, sve često si da pa ti to veri, ne. On sutra ima ove, ono u glavnoj ulici, ali u Topku u Londu, ne. Tu na polu ulici ima, piše Raka, Milkins, Medi Shop, ne. Da vidiš, onda posle čarnice, slatki grek, pa do nje ono i... E, tu odi do njega slobodno. To je tako. Pa stavi, ta, pa venecijane. Da imaš kod kineza? Da. Kupi. Pa imaš, tako nam imaš dve milion dimenzije, ali ispod njih kola. Kupi ono jeftin. Pa jeftin to kada. Ja, i staviš ga gore, samo ga utipaš i gotovo, to je to. Pa može to, smrt tako. Bože, ja sam lepio i za mene. Ma da, vrijeme za prođe. Ja sam to bio kupio, ja sam to kupio ona rodna kuća Hong Kong, što je bilo, ne? Eto. Thank you.
Zvezde. Nemam pojma, nisam gledao. Nisam. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Crven. Thank you.
Ajmo.